Hoka One One Speed Goat 4 rezultat su ogromnog iskustva i suradnje hoke i ultramaratonca Karla Meltzera. Sam naziv Speed Goat dolazi od nadimka tog trkača iza kojeg je 150 ultramaratona od 100 milja. Speed Goat 4 namijenjene su za ultraško trail trčanje, koje podrazumijeva raznolike terene na kojima se ove tenisice savršeno snalaze. Posebno se pazilo na udobnost, ona je ključna za ultra trkače koji tenisicama provode puno sati. Stabilnosti i savršenom sjedanju stopala pridonosi širi prednji dio tenisice, kao i novitet u obliku posebno podešenog područja za nožne prste. Pjenasta Eva guma djeluje poput jastučića koji maksimalno ublažavaju udarce i neutraliziraju neravnine. Dobar odaziv na tehnički zahtjevnim terenima Hoku Speed Goat 4 čini brzom tenisicom. Vanjski potplat od Vibram Mega Gripa sa čepovima od 5 mm pruža dodatnu sigurnost i prijanjanje, jednako u suhim i mokrim uvjetima. Hoka One One Speed Goat 4 prave su trail krstarice i za najduže treninge i utrke.